Kovačević. Protiv jedne od najboljih ekipa u prvoj ligi Srbije, Kabela, futboleri Pirotskog Radničkog odigrali su u Novom Sadu hrabro i osvojili važan bod, rezultat 1-1. U prvom poluvremenu terenska inicijativa domaćeg tima bez mnogo pravih prilika. Uglavnom su igrači Kabela ugrožavali Dokića posle prekida. U 29. minutu Novosađani dolaze u vođstvo. Udarac kapitena Petrovića sa ivice 16-terca Dokić nije uspeo da zaustavi. Nekoliko minuta kasnije Kabel je mogao da udvostruči prednost. Odličan pas Jeličića za Kočovića, ali on šutira preko gola. Radnički je pokušao preko Vlaovića i slobodnog udarca. Golman je Lesin siguran. Posle kornera, Gajić je mogao da postigne gol protiv svog bivšeg tima, ali je Lesin opet brani. Drugo poluvreme počelo je neverovatnim promašajem Novakovića, iz šanse koje je bilo teško upropastiti. Posle toga Beli kao da su se prenuli, najpre je pokušao Ivanović glavom iz 16-terca. Na drugoj strani Karać imao 100% priliku, ali Dokić fenomenalno brani. I onda u 72. minutu majstorija Nemanje Miloševića za izjednačenje 1-1. Do kraja utakmice vredi izdvojiti još jednu fenomenalnu odbranu Dokića posle udarca Kočovića. Ostalo je Kabel Radnički 1-1. Beli su osvojili važan bod, pre svega na psihološkom planu pred teške mečeve koji ih očekuju. U 24. kolu Prve lige Srbije Radnički u ponedeljak dočekuje u Pirotu ekipu Kragujevačkog Radničkog. Meč na gradskom stadionu počinje u 16 sati.